Poreska uprava Srbije saopštila je da 31. maja ističe rok za poresku prijavu o obračunatim porezima i doprinosima za april ove godine, koja važi za sve privrednike, korisnike budžetske pomoći koja se dodeljuje zbog pandemije. Pored toga ističe i rok za izjavu o prihvatanju državne pomoći koja će biti uplaćena u junu ove godine. Privredni subjekt koji u propisanom roku ne popuni posebnu izjavu na portalu Poreske uprave neće ostvariti pravo na direktna davanja bez obzira na to da li je podneta pojedinačna poreska prijava o obračunatim porezima i doprinosima za obračunski period april 2021. godine, dodaje se u saopštenju. Projekat rekonstrukcije ulice Vojvode Mišića u radnoj zoni u Blacu podržalo je Ministarstvo privrede sa 15,52 miliona dinara. Opština Blace će sufinansirati radove sa 3,1 milion dinara, saopšteno je na opštinskom sajtu. Projektom je predviđena izgradnja kanalizacione mreže za atmosferske vode u dužini od 513 metara, potpuna rekonstrukcija kolovoza u širini od 6 metara i dužini od 520 metara, postavljanje novih ivičnjaka, izgradnja proširenja za parking prostor u širini od 2,5 i dužini od 220 metara i asfaltiranje trotoara sa obe strane. Očekivani početak radova je sredina juna ove godine. Nedostatak sezonskih radnika u poljoprivredi i činjenica da se teško dolazi do radne snage i pored nezaposlenosti predstavlja sve veći problem poslodavaca. Obim posla je povećan, naročito u voćarstvu i povrtarstvu, a radnike koji ulivaju poverenje i koji stručno obavljaju svoj posao jako je teško pronaći. Profesor Poljoprivrednog fakulteta dr. Nenad Magazin ukazuje na apsurd da iako u poljoprivredi ima posla, sve manje je radne snage. Poznavaoci prilika na tržištu radne snage smatraju da ćemo biti prinuđeni na uvoz sezonskih radnika, ali da to neće biti iz zemalja razvijenijih od nas. Dinar vredi prema evru približno isto kao u petak i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Grčki biznismen Petros Statis, vlasnik kompanije Adriatic Properties, koja je zakupac Svetog Stefana, izjavio je da Aman odlazi iz Crne Gore i najavio prodaju tamošnje Universal Capital Banke i pokretanje novog biznisa u Srbiji. Statis je potvrdio da je njihov operator Aman rešio da zatvori poslovanje na Svetom Stefanu za ovo leto, naglasivši da je odluka o tome da tamo više ne može da se posluje bila Amanova, a ne njegova. Ovo je šteta za mene, finansijski, zato kao i za svaki međunarodni ugovor postoji arbitraža, u ovom slučaju sa sedištem u Londonu, i tamo ćemo videti ko je u pravu, dodao je on.